Crnogorski futbolski šampionat je u završnoj fazi, a budućnost je preuzela lidersku poziciju. Pored kvalitetne igre Plavi, krasi i veliki broj mladih igrača u postavi. Jedan od najtalentovanijih je Vasilij Adžić, koji pored uspješnih nastupa u klubu ima zapaženu ulogu i u kadetskom nacionalnom timu. Sa njim smo razgovarali o iskustvu igranja u prvom timu, ambicijama za dalju karijeru i nedavno završenim reprezentacijskim kvalifikacijama. Jedan si od najmlađih u ekipi, prva ti je sezona u prvoligaškom futbalu i dao si 2 gola za budućnost. Koliko ti znači podrška i nešto veća minutaža koju ti daje stručni štab? Pa da, najmlađi sam u ekipi, za sada imam 2 gola i 4 asistencije. Nadam se da će taj broj povećavati iz utakmice u utakmicu. Povjerenje u stručnom štabu mi puno znači, a ja se trudim da im kroz utakmice to vraćam na najbolji mogući način. Uspjeli ste da ostvarite solidnu zalihu bodova u odnosu na Sutjesku. Sljedeći turnir vas očekuje na stadionu OFK Titograd. Koja su tvoje očekivanja od te utakmice? Pa iskoristili smo svaki njihov kiks i pobjegli na 5 bodova razlike i plus utakmicu manje. Sljedeći korak je Dečić, idemo na pobjedu kao i uvijek i mislim ako budemo mi pravi da ne bi trebalo bude puno problema. Trenutno si ugovorom i ambicijama vezan za budućnost, međutim, da li imaš želju da možda u nekom evropskom klubu doživiš vrhunac svoje karijere? Pa naravno da imam želju da zaigram sa najboljima, to jest u klubu koji se bore i za trofej Lige šampiona, ali trenutno sav moj fokus i moje razmišljanje je samo vezano za budućnost. Nažalost, tvoji golovi nisu bili dovoljni da se kadetska reprezentacija plasira na evropsko prvenstvo. Kakvi su tvoji utisci nakon završenih kvalifikacija? Pa možda malo čudno, ali moji utisci su fenomenalni. Pokazali smo da možemo igrati protiv svih. Ostao je taj gorak ukus zbog toga što nas je dijelilo 4 minute do prolaska na evropsko, ali grupa sigurno neće ovdje stati i pokušavat će i u budućnosti da ostvari taj cilj na svakom sljedećem kvalifikacionom turniru.